Na Upskim bazenima ovog vikenda, posle pauze od 15 godina, ponovo će biti organizovane igre na vodi. Ovoga puta u ovoj sportskoj, zabavnoj, ali i muzičkoj manifestaciji učešće su najavile 4 ekipe. Posle dužeg vremena i velikog pritiska građana Uba da se organizuju igre na vodi, mi smo prošle godine pokušali da organizujemo, međutim zbog vremenskih uslova nismo uspeli. Evo sad ove godine smo organizovali to, igre na vodi će biti u petak, subotu i nedelju. Međutim, iznenađujuće što se ni jedna ekipa nije prijavila, tako da je Ustanova za kulturu i sport, Sportski centar UB, organizovala igre na vodi sa, u dogovoru sa fudbalskim klubom Jedinstvom, sa rukometašima, sa košarkašima i odbojkašicama. Prva polufinalna igra počinje u petak 17. avgusta u 20 časova. A u kakvim sve disciplinama na vodi će se takmičiti učesnici, zavisi od organizatora, firme iz Kragujevca, koja je zadužena za osmišljavanje igara na vodi. To je firma iz Kragujevca koja organizuje to, oni donose svoje rekvizite, oni donose svoju rasvetu, svoje ozvučenje, sve je njihovo, oni su u petak u 13 časova ovde, počinju da montiraju to, tako da ćemo tek u petak saznati preciznije šta će biti od igara. Organizatori su zamislili da tokom trajanja igara na vodi na bazenima bude priređen muzički program uz nastup lokalnog benda. Verovatno će u nedelju klubski bend organizovati neku svirku na bazenu tokom celog dana. Tako da će to biti neka dnevna svirka, počev od rada bazena pa sve do kraja, do finalnog večera, do kraja finala. Ulaz na bazene tokom trajanja igara na vodi je besplatan, a u Ustanovi za kulturu i sport pozivaju sugrađane da u što većem broju isprate ovu manifestaciju. Ulaz je besplatan, pozivamo od 20 časova u petak i u subotu i u nedelju sve Ubljane da dođu da naprave što veću gužu i da bolji ambijent bude. Pobedničkoj ekipi, kao i svim učesnicima igara na vodi, bit će dodeljene prigodne nagrade.